Dok traje suđenje u aferi respiratori, ove sedmice su se pojavili i novi detalji koji zahtijevaju novu istragu. Kao i prošle sedmice, i ove sedmice smo zabilježili nešto manje od 450 preminulih, a vakcina još nemamo osim ako nisu donacija. I tako sedmicu za sedmicom čekamo bolje, a ono sve gori. Koronavirus u Bosni i Hercegovini u protekloj sedmici odnio je 434 života, a samo u 7 dana registrovano je 10.971 novi slučaj zaraze. Visoka smrtnost u kantonu Sarajevo, barem prema navodima ljekara Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu, uzrokovana je nemarom i nebrigom generalne direktorice Izetbegović, kao i respiratorima koje je nabavila Srebrena Malina, a koji se koriste u respiratornom centru Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu za liječenje teških bolesnika, iako za to nisu namijenjeni. Ukoliko se navodi ljekara ispostave tačnim i ukoliko ti respiratori zaista ubijaju pacijente, na pomolu je afera svjetskih razmjera za koju će neko morati odgovarati. Vakcine još uvijek nemamo i to više nije vijest, a ni iznenađenje. Fadil Novalić kazao je da radi 24 sata kako bi vlada nabavila vakcine. No američka ambasada je, vidjevši katastrofalnu nesposobnost domaće vlasti, morala nacrtati kako da nabave vakcine. Poslali su pismo Zoranu Tegeltiju u kojem su mu objasnili da se proizvođačima vakcina mora objasniti složena uređenost Bosne i Hercegovine kao države i činjenica da nemamo državno ministarstvo zdravstva koje bi vršilo nabavku. Ni to nije bilo dovoljno da krenu u proces nabavke vakcina. Umjesto toga dobili smo novu donaciju vakcina od Malezije i 50 tona hurmi od Kraljevine Saudijske Arabije. Beskorisno u uslovima pandemije, no poklonu se ne gleda u zube. Vlada kantona Sarajevo je u rad pustila web aplikaciju putem koje se građani mogu registrovati za vakcinaciju još uvijek nepostojećim vakcinama. Vlada je donijela i odluku da lockdown i trenutne epidemiološke mjere koje su na snazi budu produžene do 12. aprila. Suđenje u još jednoj aferi u režiji stranke Demokratske akcije nastavilo se pred sudom Bosne i Hercegovine. Ovaj put svjedočila je Novalićeva sekretarica. Tokom ročišta tužioci su pročitali Viber prepisku između nje i Novalića, u kojoj ona navodi kako je ponuda Kanada otišla na KCUS i da je na Sebijinom stolu. Pokušala se opravdati time da je to bio papirić na stolu premijera, koji je sasvim slučajno otišao sa ostalom poštom na KCUS. Ubrzo nakon niza izgovorenih nelogičnosti, odbrana Novalića tražila je da se svjedočenje prekine, pozivajući se na to da tužilaštvo predstavljene dokaze nije priložilo na vrijeme. I dok se pred sudom Bosne i Hercegovine vodi suđenje o nabavci respiratora, isti ti respiratori, prema navodima ljekara KCUS-a, ubijaju naše sugrađane.